Građani će u buduće moći brže da završavaju administrativne poslove ukoliko otvore nalog na portalu e-uprave, što će im omogućiti da putem mobilnog telefona obave više od 500 procedura, kao što je pribavljanje izvoda iz matičnih knjiga, uverenje o nekažnjavanju ili zakazivanje termina za izdavanje lične karte i pasoša. Juče je održana i prva obuka lokalnih službenika za pružanje nove usluge, a NALED i Kancelarija za IT i e-upravu uz pomoć EBRD-a organizovaće još 20 online treninga za ostale gradove i opštine. Radionice se sprovode u sklopu projekta Unapređenje e-dostave i cilj je da se građanima i privredi omogući da tokom COVID-19 krize bez izlaganja riziku završavaju obaveze u digitalnom okruženju. Imajući u vidu aktuelnu epidemiološku situaciju, kao i želju da omasovimo korišćenje e-uprave kao efikasnijeg i pristupačnijeg načina za obavljanje administrativnih poslova, želimo da upoznamo građane sa prednostima i upotrebom elektronskih usluga, izjavio je Nikola Dašić, gradonačelnik Kragujevca i predstavnik lokalnih samouprava u NALED-ovom savezu za e-upravu. Na skupu u Kragujevcu potpisan je i sporazum o saradnji između Univerziteta u Kragujevcu i NALED-a u cilju aktivnijeg uključivanja profesora, saradnika i studenata u reformske aktivnosti, kao što su kreiranje javnih politika, istraživanja i analiza koje doprinose kvalitetu poslovnog ambijenta na lokalnom i državnom nivou. Izvršna direktorka NALED-a Violeta Jovanović istakla je da će sa Kragujevačkim univerzitetom kao 13. počasnim članom organizacije iz redova akademske zajednice NALED biti još uspešniji u kreiranju digitalne budućnosti, boljih uslova za poslovanje privrede, ali i rešenja za prevazilaženje posledica COVID-19 krize.